Skupština opštine Stara Pazova na sednici 1. jula usvojila je između ostalog finansijski izveštaj o prošlogodišnjem poslovanju Čistoće, a u raspravi Nenad Gligorić, odbornik grupe građana Izbor za našu opštinu, postavio je pitanje. Ja recimo imam predlog da u Novoj Pazovi, naravno uvek ću se baviti i Novom Pazovom i Novom Pazovom, da se izgradi ograda na primarnom delu Novog groblja do naselja, primjera radi. Ne košta malo, ali od ovih sredstava sigurno bi se moglo namiriti. Gligorić je postavio pitanje i u vezi rada zoohigijene, pasa lutalica, odnosno gradnje azila. Bilo je pitanja i u vezi rada parking servisa, odlaganja pet ambalaže, a odgovore na neka je dao Slobodan Jovanović, zamjenik direktora Čistoće. Program za 2016. godinu usvojen u decembru 2015. I u tom programu nije predviđeno izgradnja ni azila, ni ove ograde. Što ne znači da neće biti sljedeće godine ili eventualno u rebalansu ove godine. Ali opet sve zavisi od sredstava kojim budemo raspolagati. A što se tiče izgradnje azila, znači da bi se izgradio azil, potrebne su prvo da se odrade još neke pretpostavke, između ostalog i prostorni plan gdje nije još predviđen nigdje gdje će se moći praviti azil. Jedno vreme Čistoća je sve lutalice vozila za Vrbas, jer tamo postoji azil i plaćali smo tamo Vrbasu, njihovom javnom komunalnom preduzeću, međutim, zbog velikog broja pasa lutalica koji i oni imaju, otkazali su nam taj ugovor, mi sad ugovor remamo. Mi tražimo gdje god da ima, mi hoćemo da vozimo i da platimo, ali u okolini ne. U financijskom izveštaju Čistoće navedeno je da je lane podneto 130 zahteva i 17 tužbi za naknadu štete za ujede pasa lutalica, a traženi su iznosi od 100 do 500 hiljada dinara. Navodi se da je u 2015. zaključeno 159 poravnanja, većina na iznos od 70 hiljada dinara.